a Mirko Šarović, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, je u našem studiju. Gospodine Šaroviću, dobrodošli. Ko je na vas vršio pritisak u vezi sa elektroprenosom, zbog čega i na koji način? Da li da pošaljete u proceduru izmjene zakona o elektroprenosu? Pa da, vi ste to dobro locirali. Bilo je više zahtjeva da se zakon uputi u parlamentarnu proceduru, odnosno da se izmeni član 17 kako bi se odlokirala akumulirana sredstva. Vi znate da ih je na računu elektroprenosa blizu 300 miliona konvertibilnih maraka, no mi smo imali, rekao bih, zaključak ili dogovor sa ministarske konferencije u novembru mjesecu 2012. godine, gdje smo se dogovorili da zakon može da ide u proceduru tek kad se ispune neki drugi uslovi, iza čega je stala i Evropska komisija, a to je da se odblokira rad elektroprenosne kompanije, što treba da učine akcionari, da naprave konsolidovani finansijski plan i plan investicija, odnosno da se dogovore koliko će sredstava da ulože u elektroprenosni sistem i tek nakon toga može se ići u proceduru izmjene i dopune zakona, odnosno tek tada bi nakon plana investicija mogli da razmišljaju koliko bi sredstava mogli da podijele akcionari međusobno, a to su Federacija Bosne i Hercegovine i Republika Srpska. A šta se želi uraditi sa novcem od elektroprenosa? Pa to je pitanje naravno za akcionare. Moje mišljenje kao ministra je da najveći dio sredstava zaista treba da ide u elektroprenosnu mrežu, jer je to dio evropske elektroprenosne mreže. Mi smo dio energetske zajednice. Naš sistem zaista može da se osposobi sa toliko novca, a rekao bi najmanji dio novca, ako ga preostane, treba da podijele akcionari i iskoriste ga za svoje svrhe. Ovako bojim se da bi, odnosno da se želi samo izmijeniti zakon da bi se dobila ta sredstva bez garancija da bi se ona mogla upotrijebiti u ove svrhe o kojima sam govorio. Drugi razlog koji se navodi kao razlog za vašu smjenu jeste projekat Srednja Drina. Šta se tu dešavalo? Jeste li vi i zbog čega bili smetnja SNSD-u i SDP-u, odnosno dogovoru lidera te dvije stranke? Ja zaista ne mislim da sam, kada je u pitanju Srednja Drina, učinio bilo šta čime bi se mogao, bar se meni tako čini, zamjeriti bilo koje od ovih političkih stranaka. Ja smatram da je to vrlo važan, koristan projekat, da je on vrlo skup projekat, ali da ozbiljni ljudi iz struke treba da donesu prave odluke u tom smislu. Da, za mene, naravno, ja o tome ne odlučujem ko će da daje koncesije, da li će to da daje Republika Srpska ili će to da daju dvije, odnosno tri elektroprivrede. Za mene je bilo vrlo važno pitanje koje je malo u javnosti prisutno, a to je da li će Bosna i Hercegovina da pristati da benefite, odnosno električnu energiju koja jeste obnovljiva energija, da da praktično kao benefit Italije, odnosno da se to računa kao nacionalni cilj Italije, na osnovu čega će italijanska kompanija da povlači zelene certifikate, odnosno posticaje iz Evropske komisije. Ti posticaje nisu mali, oni iznose 155 eura po megavat satu. Ja sam zaista uvijek smatrao da je to ozbiljno pitanje, da o tome ne treba da odlučuje jedan čovjek i da ukoliko bjanko pristanemo na tako nešto, mi dovodimo u pitanje međunarodnu obavezu Bosne i Hercegovine, odnosno dovodimo u pitanje ugovor o energetskoj zajednici gdje smo se obavezali da ćemo do 2020. godine svoj udio u obnovljivoj energiji sa 34% povećati na 40%, što znači da moramo za ovih 6 godina da izgradimo tri velike hidroelektrane veličine Višegrada ili ne znam neke druge, ukoliko želimo da ispunimo ovu međunarodnu obavezu koju smo dobrovoljno prihvatili. Ako damo Italijanima Srednju Drinu, a u tome su i 9 ili 10 malih elektrana što traže Italijani plus Gornji horizonti, nama mogu da ostanu neki potečići i veoma
rekao bih, dovodimo pod sumnju mogućnost da ispunimo obavezu prema energetskoj zajednici Evropske unije. Ko je za taj dogovor, a ko se njemu protivi? Pa ja zaista ne znam šta, ja sam ovo pitanje u dva navrata iznosio pred Savjet ministara, nismo se oko toga mogli dogovoriti. Mnogo špekulacija ima posljednjih dana. Ja u bilo kom dogovoru ove vrste nakon Savjeta ministara nisam učestvovao. Ne znam šta su pojedine stranke iz šestorke po tom pitanju dogovorile. Vjerovatno ćemo narednih dana saznati. A je li taj dogovor sa Italijom ono što je najbolje za Bosnu i Hercegovinu? Ili je to rasprodaja prirodnih resursa? Pa postoje zaista pozvani ljudi od mene koji to mogu da procjene. Ja sebi ne dajem za pravo da kažem da to jeste tako. Postoji zaista niz stručnjaka koji bi mogli da po ovom pitanju daju svoj glas, daju svoj sud. Ja samo apelujem da budemo oprezni, da to ne bude, rekao bih, odluka koja nije transparentna. Ako već pravite međudržavni dogovor ili dogovor neke slične takve vrste, onda bar odredbe tog sporazuma moraju za javnost da budu transparentne, jer se radi o javnom, na narodnom dobru, i u tom smislu najmanje što možemo da očekujemo da svi parametri unutar budu dostupni javnosti. Treba li Bosna i Hercegovina prije gradnje hidroelektrana na Drini sa Srbijom riješiti pravo korištenja postojećih potencijala hidroelektrane Zvornik i Bajina Bašta, koje su zajedničke, a decenijama ih koristi samo Srbija? I kako uopšte riješiti to pitanje? Ja bih možda prije rekao da mi imamo problem ili rekao bi spor oko naknada za potopljeno zemljište, za ove hidroelektrane o kojima ste govorili. Ovo pitanje koje ste vi pomenuli nije bilo u žiži interesovanja do sada ni jedne institucije, ali jeste pitanje više miliona maraka koje Srbija duguje pograničnim opštinama u Bosni i Hercegovini, odnosno u Republici Srpskoj. Radi se konkretno o Bratuncu, Srebrenici, Rogatici, možda još Zvorniku, ne znam još kojoj opštini. I tu naknadu od 1992. godine ne plaća ni jedna od ovih hidroelektrana. To je ozbiljno pitanje, ozbiljna sredstva. Moja procjena je bez kamata da se radi o sredstvima od preko 20 miliona konvertibilnih maraka. Vjerovatno kamata. Kako to riješiti? Pa ja mislim da to pitanje treba postaviti. Evo, imamo uskoro sjednicu vlada, odnosno Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i vlade Srbije. Ja sam na upit predsjedavajuće koja su to pitanja koja treba da delegiramo kada je u pitanju Hrvatska odgovorio, ali sam odgovorio i kada je u pitanju Srbija. Rekao sam, naš dug, mi moramo da tražimo svoj novac. Oni moraju svoj novac da daju jer su ga naplatili. To zemljište su potopili. Postoji samoupravni sporazum od prije 20 i više godina. Oni to moraju da poštuju. Prvo da plate postojeći dug sa kamatama, a da se dogovorimo u budućnosti kako će da se vrši plaćanje potopljenog zemljišta. Ja smatram zaista da je to jedno od važnih pitanja, nije možda najvažnije, ali sigurno jeste važno posebno za naše siromašne opštine. Zašto bi se mi toga odrekli? Prije nekoliko dana rekli ste da ste radili u interesu svih u Bosni i Hercegovini. Kome onda taj vaš rad nije bio u interesu? Pa dobro, bilo je juče vrlo interesantno u parlamentu. Niko nije prihvatio, bar od stranaka šestorke, razloge za ovu inicijativu za rekonstrukciju Savjeta ministara. Na primjer, bilo je interesantno, SDP je rekao, mi nemamo ništa protiv gospodina Šarovića, ali mi hoćemo da spriječimo blokadu institucija Bosne i Hercegovine. Nisu do kraja rekli ko je prijetio blokadom, ali je, na primjer, HDZ rekao da mi imamo najbolje mišljenje kada je u pitanju rad gospodina Šarovića, ali mi ćemo glasati za one koji podržavaju treći entitet u Bosni i Hercegovini, odnosno SNSD. Znači, svako ima neke svoje razloge. Ja mislim da, iako to nije jasno rečeno, SNSD imao ključni razlog u tome što je pritisak SDS-a kao opozicione stranke u Republici Srpskoj bio toliko snažan.
da je posegnuo za ovom mjerom, pogotovo želeći da SDS-u izbije alate, rekao bi, promociji politike koju u posljednje mjesece promoviše SDS na državnom nivou, i izabrao je ovaj trenutak kao pravi trenutak, jer već ukoliko bi išli u sljedeću godinu, to bi bilo suviše blizu opštih izbora, tako da je očito to razlog zašto je izabran ovaj trenutak, ali svi su naravno zaboravili za razloge u toj inicijativi koje ne stoje, kada je u pitanju moj rad, ostvarenje programa, planova i tako dalje. Jučer ste izjavili da je ovo samo prvo poluvrijeme. Kratko za kraj, šta ste po tim mislili? Pa dobro, logično da postoji jedna skupštinska, odnosno parlamentarna većina, to uopšte ne sporimo. Postoji izjašnjavanje u Domu naroda i naravno mi ćemo procijeniti da li je ovo sve urađeno na zakonit način. Mi nemamo ništa protiv da budemo i opozicija ako nas drugi ne žele, ako postoji 22 poslanika koji će u buduće da rade. Mi mislimo da ova odluka nije u interesu poboljšanja rada Savjeta ministara, već je učinjena iz sasvim nekih drugih interesa. Ukoliko procijenimo da ona nije zakonita, posegnut ćemo i za tim mjerama, tako da ćemo vidjeti kako će se narednih dana i sedmica sve to odvijati. Hvala vam puno, gospodine Šarović. Gost vijesti Al Jazeera bio je Mirko Šarović, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine.